Talent talijanskog renesansnog slikara Vittoria Carpaccia bio je veoma cijenjen kod njegovih suvremenika, ali umjetnik je kasnije gotovo pao u zaborav. Tako je ostalo sve do druge polovine 19. stoljeća kad je obnovljeno zanimanje za tog majstora venecijanske škole. Nije pouzdano je li Vittore Carpaccio rođen u Veneciji ili Kopru oko 1455. A najčešći su navodi da je umro u gradu na Lagunama 25. lipnja 1526. Njegova mladenačka djela nisu sa sigurnošću utvrđena, kao ni podaci o ranijem životu. Carpaccio je za nekoliko venecijanskih bratovština naslikao niz harmoničnih kompozicija s temama iz života svetaca. Među njima se izdvaja ciklus od 9 velikih platna sa scenama iz legende o Svetoj Uršuli. Na vrhuncu svoje umjetničke karijere izradio je i ciklus, datirano 1502. do 1507. godine, sa scenama iz života Svetog Jeronima, Svetog Jurija i Svetog Tripuna za hrvatsku bratovštinu Svetog Jurija. Pojedini elementi istočnjačkog porijekla na tim slikama svjedoče o pojačanom zanimanju za Osmansko carstvo u doba njegova prijetećeg uspona. Usprkos velikom broju slika s religioznom tematikom, Carpaccio je po svojim sklonostima bio više svjetovni slikar. Njegujući iznimno smireni narativni stil, obogaćen smislom za boju i pejzaž, događaj je prenio u istinski ambijent svojeg grada. Panoramski prizori prožeti finim lirizmom, s mnogo epizodnih radnji i velikim brojem likova, bogato kićenim kostimima, arhitekturom i realističnim detaljima, koje je uključio u uredni perspektivni prostor, učinilo ga je prethodnikom kasnijih mletačkih slikara veduta. Nedatirano djelo Dvije kurtizane predstavlja jednu od prvih slika iz svakodnevnog života u venecijanskom slikarstvu. Posljednje narudžbe izvodio je uz pomoć sinova i učenika te uz zamjetan pad kvalitete.